Današnji sastanci lidera pokreta Evropa Sad Milojka Spajića sa predstavnicima političkih partija dio su drugog kruga zvaničnih pregovora. U njima učestvuju Demokratska Crna Gora, Bošnjačka stranka, Koalicija za budućnost Crne Gore, stranke Albanske nacionalne manjine i Hrvatska građanska inicijativa. U okviru ovih stranaka Albanske nacionalne manjine u zvaničnim pregovorima sada učestvuje i Demokratska unija Albanaca, koja je na parlamentarnim izborima nastupala na listi koalicije Zajedno, koju predvodi Demokratska partija socijalista. Sve partije koje učestvuju u pregovorima imaju različite zahtjeve i upravo zbog toga, iako su one dale podršku Milojku Spajiću da dobije mandat, nisu mu dale bezuslovnu podršku da sastavi kabinet. Tako u ovom trenutku Spajić ima bezuslovnu podršku jedino Demokratske Crne Gore Alekse Bečića, a nema ni jedne druge partije. Nema je, na primjer, ni od partija koje su učestvovale na izborima zajedno sa njim na listi, poput Ujedinjene Crne Gore i Civisa, čiji predstavnici su poručili da će njihovi glasovi zavisiti od strukture buduće vlade. Slične poruke stizale su i od drugih političkih subjekata, tako da će Spajić u ovom roku od 90 dana koji ima da sastavi kabinet pokušati da pomiri različite interese, da natjera političke partije koje učestvuju u razgovorima na kompromis i javnosti i parlamentu predstavi kabinet i program rada buduće vlade.